Predstavnici grada Pirota, Autokodeksa iz Beograda i Maksa Tursa iz Pirota potpisat će ugovor o javno-privatnom partnerstvu o organizovanju i obavljanju gradskog i prigradskog saobraćaja na teritoriji Pirota na period od 8 godina. Od 1. aprila konzorcijum ova dva preduzeća zvanično je zadužen za taj posao. Ugovorom je predviđeno da se zadrže sve postojeće linije, 13 prigradskih i 6 gradskih. Ugovorom su definisani uslovi pod kojima će se obavljati prevoz u delu organizacije, znači postojeće linije se zadržavaju, nema ukidanja nekih linija. Ugovorom je precizirano da javni i privatni partner mogu u slučaju pojave potrebe vršiti predefinisanje, da tako kažem, postojećih linija ukoliko se ukaže potreba da do određene fabrike ili zbog drugačije organizacije školske nastave da se koriguju postojeće, da se dodaju nove linije ili da se ukidaju neke linije ukoliko su nerentabilne, ali kažem to je uz obostranu saglasnost. Cene prevoza ostaju iste. Ukoliko bude potrebe da se one koriguju zbog povećanja cene goriva ili drugih poskupljenja, prevoznici će morati da dobiju saglasnost gradskog veća. Pravo na povlašćene cene karata i u buduće će ostvarivati određene kategorije stanovništva. Penzioneri koji imaju do 20.000 dinara imaju 100% besplatan prevoz za određenu liniju. Oni od 20.000 do 30.000 dinara imaju 50% umanjenja cene prevoza. Penzioneri sa teritorije seoskih naselja, bez obzira na iznos penzije, imaju povlašćeni prevoz. Takođe, osobe starije od 65 godina koje nisu na evidenciji Republičkog fonda penzionog osiguranja, znači nisu penzioneri. I ono što već godinama imamo praksu, znači Savez slepih, gluvih, nagluvih, ratni vojni invalidi. Grad Pirot iz budžeta godišnje izdvaja 35,2 miliona dinara za subvencionisanje javnog, gradskog i prigradskog prevoza. Pored ovog, Pirot je kroz javno-privatno partnerstvo realizovao još dva projekta.